Treba se uzdati samo u Gospodina. Zašto? Zašto je proklet čovjek koji se uzdaje u čovjeka? Čuli smo, jer srce svoje odvraća od Gospodina. Koliko puta smo imali u životu iskustvo upravo ovo što Jeremija piše? Koliko puta smo bili razočarani zato što ljudi nisu ispunili naša očekivanja? A tko je ikad od ljudi ispunio očekivanja onih drugih? Već roditelji ne ispunjavaju očekivanja svoje djece, niti djeca svojih roditelja. Muž u potpunosti ne može doživjeti da njegova supruga baš u svemu bude onakva kako si on zamišlja u svakom trenutku ili obratno. Zaposlenici nikad ne ispune očekivanja šefova, a niti šefovi nisu uvijek onakvi kakve bi zaposlenici htjeli. I to je jednostavno životno iskustvo. To ne znači, odmah naglašavam na početku, da mi trebamo namjerno biti oni koji krše svoja obećanja, u koje se ljudi ne mogu pouzdati, koji smo prevrtljivi, promjenjivi. A i to je naše iskustvo. Možemo li se uzdati čak sami u sebe? Ne možemo. Koliko puta smo Bogu obećali nešto, Bogu, pa opet nismo ispunili. Nestalni su naši osjećaji. U tren oka nas izbaci iz takta nekakav pogled, nekakva misao, nekakva riječ. I mi postajemo drugačiji nego što smo bili. No, uzdanje u samoga sebe treba biti na onaj način da činimo što je do nas. To ne znači sjediti skrštenih ruku, ne raditi na sebi, očekivati da sve bude od Boga ili od drugoga. U tom kontekstu treba imati uzdanje u sebe, jer ima ona ljudska izreka, veli, pomozi si sam i Bog će ti pomoći. Nije to da tek Bog tek tada prilazi nama u susret, nego je to, tada se događa ta suradnja između Boga i čovjeka. Ja činim ono što je do mene, ali se uzdajem u Gospodina, kojega molim da preteče sve moje poslove, priteče u pomoć i da zajedno s njim i po njemu taj posao ili ti planovi da se dovrše. Blagoslovljen je čovjek koji se uzda u Gospodina. Kaže, njegov plod ostaje, kada dođe žega, suša, on donosi plod. Razne nedaće, suše u vjerskom životu, obiteljskom životu, bolesti, gubici, tragedije, rastanci, sve ono što je teško ili što možemo staviti pod križ, ništa to onoga koji vjeruje, koji ima svoje uzdanje u Boga, neće izbaciti iz životnog usmjerenja da ide prema Bogu. Znači, on će trpjeti, bit će mu teško, ali neće proklinjati Boga. Ima pouzdanje u Gospodina, ne razumije. To su plodovi koje donosi jedan zreli vjernik, jedan zreli kršćanin. Ponavljam, to ne znači da ga neće, zato što ima pouzdanje u Boga, snaći neka teškoća. Ne mora biti. Ne mora biti nekakva velika, strašna tragedija. Ima svakodnevnih muka. Ali onaj koji se uzdaje u Gospodina, on uvijek izlazi pobjednik, jer ne gubi perspektivu svoga života. Jedini Gospodin je pravi poznavatelj naših srdaca, one prave istine o nama samima. Niti mi sami ne poznajemo sebe u potpunosti. Često puta ne razumijemo zašto ovako ili onako reagiramo, ali upravo
I tu trebamo imati to pouzdanje. Bog je pravedan sudac. Na jednom mjestu sveti Pavao kaže da ni sam sebe ne sudi, da prepušta sud Gospodinu. Jer Gospodin je pravedan sudac, Bog je pravedan sudac. Svatko će dobiti ono što je za života zaslužio. I to nam poručuje i ova prispodoba iz Evanđelja. Samo sveto pismo, odnosno naučiteljstvo crkve, nam tumači da ova provalija između Abrahama i ovog bogataša, odnosno Lazara koji je u krilu Abrahamovu i bogataša, ona označava da izabrani i osuđeni ne mogu promijeniti svoje sudbine. Jer nakon smrti nema više mogućnosti kajanja i popravka života. I to je isto ono što je sadržaj naše vjere. Kad umremo, u tom trenutku, što imamo na sebi dobro, što imamo loše, u istini stojimo pred Bogom. Tada više nema vremena za kajanje. Za kajanje i popravak života imamo ovo zemaljski život. I dok jednom ugledamo lice Božje, tada je kraj. Što smo donijeli, dobro ili zlo, tako jest. Za zlo moramo dati Gospodinu zadovoljštinu. I to je ono što, ako nismo u potpunosti čisti, što se onda dalje taj proces našeg potpune pretvorbe u savršenog čovjeka i naše pobožanstvenjenje događa kroz proces čišćenja u čistilištu. Ali vrijeme nam je darovano, braćo i sestre, za svagdanje obraćenje, za svagdanji rad na sebi, za svagdanje pouzdanje u Boga. I zato to nam je dar. Pali duhovi koji su se pobunili protiv Boga na početku nemaju tu mogućnost. Jer oni imaju jasno viđenje i spoznaju Boga, žive u onom jednom trajnom sada i nema popravka, a mi ga imamo. I neka nas evo vode i riječi koje o istoj stvarnosti govore, a upućuje nam ih sveti Pavao. Ne varajte se, Bog se ne da izrugivati, što tko sije, to će žeti. Doista tko sije u tijelo svoje, iz tijela će žeti raspadljivost, a tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Neka nam ne dozlogrdi činiti dobro, ako ne sustanemo, u svoje ćemo vrijeme žeti. Dakle, dok imamo vremena, činimo dobro svima, ponajpače domaćima u vjeri. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas Bog svakim nebeskim blagoslovom i čuvao vas svetima i čistima pred svojim licem. Izlio na vas bogatstvo svoje slave, poučio vas riječju istine, učvrstio u evanđelju spasenja i obogatio bratskom ljubavlju po Kristu, Gospodinu našemu. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda.